Evo, samo prije nego što startamo, ja želim da se zahvalim organizatoru, Švedskoj davetskoj organizaciji i na čelu sa našim bratom Halimom, i želim da se zahvalim svima vama koji ste uzeli učešće u ovom dvodnevnom kratkom seminaru o iskušenjima. I ja vjerujem da ste vi u prethodna dva druženja sa šejhom Safetom i sa Hafizom Almirom imali mnogo toga čuti što je vezano za tekstove i primjere eventualno iz sunneta, odnosno iz Kur'ana i sunneta i praksi prvih generacija i nešto od onoga što dođe poslije toga. Tako da ja bih volio da mi nastavimo taj ciklus, da na neki način upotpunimo ono što je započeto, da možda na neki način pokušamo najbolje moguće zaokružiti ovu temu, onoliko koliko to dozvoljava ovo vrijeme i prostor. Tako da ja bih volio večeras da, odnosno danas, jel, volio bih da svi zajedno uradimo jednu stvar, a to je da, budući da znamo i čuli smo, vidjeli smo da su iskušenja neminovna, da znamo jednu stvar, a to je da postoji način, metoda, kako da mi iskušenja izbjegnemo. Odnosno, šta da uradimo, kako da se postavimo da bismo izbjegli iskušenja. Pa ako dozvolite, ja ću odmah početi nakon ovoga, da kažem, uvoda i nakon ovoga što smo spomenuli. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabijina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ema ba'd. Bilježi imam Buharija u svom sahihu od Ismaila ibn Ebi Uvejsa, koji to prenosi od svoga učitelja šeha imama Malika, a ima Malik od Hišama ibn Urve. E sada, pazite dalje ovaj lanac prenosilaca. Hišam ibn Urve prenosi ovaj hadis od svoje žene Fatime. A Fatima prenosi to od svoje nani. Tako stoji u hadisu. Esme bint Ebu Bekr. Esme kći Ebu Bekra radijallahu anha, koja kaže: jednog dana ušla sam kod Ajše radijallahu anha, dakle svoje sestre, žene Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i vidjela sam je kako klanja. Pa sam je upitala šta se dešava. Ona je klanjala i u namazu mi nešto pokazala. Pa sam pitala šta je s ljudima. A onda je, kaže, pokazala prema nebu, prema gore. Kaže, pa sam vidjela da je došlo do pomračenja sunca. Vi znate, vidjeli ste pomračenje sunca kada se desi, da se dio sunčevog kruga ili sunčevog diska zakloni sa mjesecom i onda dođe do djelimičnog pomračenja sunca koje se ne manifestira tako da svi vide da je došlo do pomračenja sunca. Danas u naše vrijeme najavi se to pomračenje. Međutim, 2000 i neke godine ovdje u Bosni, u džamijama širom Bosne, klanjao se namaz koji se klanja za pomračenje ili pri pomračenju sunca ili mjeseca, kada je došlo do gotovo potpunog pomračenja sunca. Tako da Esma radijallahu anha može biti nije vidjela da se desilo pomračenje sunca u toj mjeri. I onda nije znala radijallahu anha šta se to dešava s ljudima, šta ljudi radi. Pa je ušla da vidi svoju sestru, iznenadila se kada ova klanja, nalazi se u namazu,
ali vidi da i drugi ljudi klanjaju u isto vrijeme, odnosno klanjaju zajedno sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada je završio namaz, kaže Esma radijallahu anha, okrenuo se ljudima i rekao im: danas sam vidio stvari koje nikada ranije nisam vidio. Vidio sam sve, pa čak sam vidio i džennet i džehennem. Kaže, pokazano mi je da ćete vi biti iskušavani u svojim kaburovima poput iskušenja sa deđalom ili isto kao što ćete biti iskušavani sa deđalom. Zatim kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: kada čovjek umre, doći će mu se u kaburu, pa će mu se reći: o čovječe, šta si govorio za tog i tog čovjeka? Pa će vjernik, onaj, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, koji je bio ubijeđen, reći: taj čovjek nam je došao sa jasnim dokazima i sa uputom. To je Muhammed, Allahov poslanik. Mi smo u njega vjerovali, odazvali smo mu se i slijedili smo ga. Kaže, pa će se reći tom vjerniku: dobar si, a ti rob. A kaže, zatim će se reći: kako si znao to? Pa će reći: čitali smo Allahovu knjigu. A licemjeru i nevjerniku doći će se i reći: šta ti kažeš za tog čovjeka? Pa će on reći: ne znam. Čuo sam da ljudi nešto govori, pa sam i ja to isto govorio. Ovaj hadis Imam Buharija navodi na nekoliko mjesta. A mi večeras govorimo o iskušenjima. U ovom hadisu spomenut je jedan veliki događaj, ono što mi kažemo dešavanje u svemiru ili na nebeskim tijelima. Nešto što je toliko važno i krupno da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u toj možda neznatnoj ili neznanoj pojavi usmjerio ashabe radijallahu anhum i svoje žene da obavljaju namaz. Nakon namaza, u tim trenucima, poslanik alejhi salatu vesselam objašnjava šta mu se sve desilo tokom namaza, u namazu. Pa kaže da mu je pokazano sve, da vidi, dakle, mnoge stvari, i između ostalog pokazano mu je šta će biti sa čovjekom u kaburu. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam spomenuo ove dvije stvari zajedno. Spomenuo je u kontekstu velikih dešavanja, što mi kažemo, u okolini, u svemiru. Velika dešavanja za svakog čovjeka. Jedno veliko iskušenje koje se desilo u njihovo vrijeme bilo je pomračenje sunca, a veliko iskušenje, velika promjena za čovjeka je kada iz života, iz jednog stanja, pređe u smrt u drugo stanje. I jedno i drugo su dvije velike promjene. I jedno i drugo su dvije velike promjene. I ovdje imamo vezu između fitne iskušenja koja se čovjeku dešava zbog velikih promjena u okolini i fitne u kaburu koja se čovjeku dešava zbog vjere, odnosno kao rezultat neminovne smrti i ispitivanja nakon toga. Da malo približimo bolje. U ovom hadisu spomenut je izraz fitna. I ovaj izraz, draga braćo i cijenjene sestre, jedan je samo od izraza koji se koriste ili spominju u Kur'anu i sunnetu kada je u pitanju iskušenje.
Vi ste vjerovatno nešto već od toga čuli na prethodnim izlaganjima. I ovdje želimo da upotpunimo ili da zaokružimo, kao što smo već rekli, ova značenja. Dakle, veliki događaj u svemiru i čovjekova vjera ili iskušenje po pitanju čovjekove vjere u kaboru. Ovdje u hadisu, kao što već rekao, spomenut izraz fitnet. Innekum tuftenune. Vi ćete biti izloženi fitni, iskušenju. I izraz fitna je jedan od izraza koji se koristi za iskušenje. Drugi izraz jeste bela. Kaže uzvišeni Allah, وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ يَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. I kada smo vas mi izbavili iz faraonovog ugnjetavanja, koji vam je zlo činio, on je ubijao vašu mušku djecu, a žensku djecu je ostavljao u životu. ذَلِكُمْ, kaže uzvišeni Allah, بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَذِيمٌ. U tome vam je bio bela, veliki belaj od vašeg gospodara. U čemu je to bio belaj? Ili šta znači izraz belaj u ovom ajetu? Učenjaci tefsira kažu neki da je u belaj ili bela, izraz bela, kazna. Drugi kažu da je u tome bila blagodat. Zapamtite ovo. Jedni kažu da je bila kazna, drugi kažu da je bilo blagodat. Ako se ovaj izraz, to vam je bilo bela, odnosi na kažnjavanje, onda se misli na kaznu. A ako se ova pokazna zamjenica odnosi na Allahovu blagodat, onda se misli na blagodat. Da bismo to shvatili, vratite se ovom ajetu ili ajetima koji se spominju u ovom značenju. Ima ih nekoliko u suri Bekare, u suri Al-Araf i drugima, da biste shvatili izraz bela. Pa je jedan od izraza za bela, za iskušenje, izraz bela ili što kod nas kažu belaj. Treći izraz je musibet. وَمَا أَصَابَ مِنْ مُسِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنْفُسِكُمْ إِلَّا فِي كِتَابِ مِنْ قَبْلِ أَنْ نَبْرَأَهَا. Ne desi se nedaća, kaže uzvišeni Allah, ni na zemlji, niti vama, a da to nije u knjizi već zapisano, to je doista Allahu lahko. I ovo su sada tri izraza koja se koriste u Kur'anu i u hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se objasni, pomeni, istakni iskušenje. Uzvišeni Allah u suri Al-Baqara: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Mi ćemo vas dovoditi u iskušenje sa strahom, gladovanjem i time što ćete gubiti imanja i živote i ljetine, a ti obraduj strpljivi. U ovom ajetu spomenut je izraz bela. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, mi ćemo vas doista iskušavati, dovoditi u iskušenje. I spomenuto je iskušenje u sljedećim stvarima. Iskušenje ili belaj, bela, u strahu. Dakle, svako, jer ovdje se Allah obraća svim ljudima, bit će iskušan strahom, nekim vidom straha. Druga stvar koja je spomenuta u ajetu je glad. Treća je gubitak imetka. Ne u potpunosti, nego doslovno se kaže u anaksi minel emual. I umanjenje imetka, kaže uzvišeni Allah. To jeste smanjenje imetka. Zatim isto tako ovdje se koristi gubitak na dva načina. Anaksi minel enfus, gubitak duša. Neki učenjaci kažu to se misli na bližnje, a neki kažu da se to odnosi na čovjekovo zdravlje. I sljedeći je gubitak, ovdje treba da se napiše gubitak plodova. Gubitak ne imetka, već gubitak plodova. Dakle, plodova. Ovo nam mnogo znači kada hoćemo
da napravimo ispravnu postavku prema iskušenjima. Neminovna su za svakoga. Ja sada vas kada bih pitao i volio bih da u čatu napišete. Kada ste ili koliko puta u životu ste osjećali strah? Znači nebrojeno mnogo puta. Koliko puta ste bili gladni? Čovjek je gladan svaki dan. Koliko puta vam je zafalilo imetka? Koliko puta se desilo da vam umre djed, nana, tetka, dajđa ili neko još bliži? Koliko puta se desilo da radite nešto, trudite se da ispunite nešto i onda rezultati koje ste očekivali ne budu ispunjeni? Ili desi se ne samo da se ne ispune koliko smo očekivali, nego da se ne ispune nikako. I zato je ovaj ajet doista, doista velik. Kaže u nastavku ovog ajeta, "Ubeširi sabirin, a ti obraduj strpljivije." Kada se spominje ovaj ajet, draga braćo i cijenjene sestre, ne misli se na to da je čovjek u svom životu prošao strah, jer svakoga prolazi. Niti da je čovjek bio gladan, jer svaki dan se može desiti da čovjek ogladni prije večere ili prije ručka. Niti da čovjek bude bolestan. Niti da mu neko umre, jer svakome umre neko bližnji, to je neminovno. Niti da čovjek kada ima njivu pa posije, ne rodi mu dovoljno dobro krompir ili kukuruz ili paprike ili tome slično. Ovdje se misli na iskušenja koja su teška, koja se teško mogu podnositi. To su veliki strahovi. A glad koja nije od jednog obroka do drugog, nego kada čovjek nema šta jesti danima, pa možda sedmicama. Ili ima, ali ima toliko da može samo da preživi. Misli se na gubitak imetka. Čovjek imao je neke izdatke za kiriju, za ne znam, dug, pa odjednom smanjila se količina njegovog imetka. Nego se ovdje misli da čovjek izgubi većinu, ogromnu većinu svog imetka ili sav svoj imetak tako da ostane ono što se kaže na minimali, na minimalcu. Gubitak bližnjih, onih koji su toliko čovjeku važni u njegovom životu, da kada ih izgubi, to ostavlja ogroman trag na njegovom životu. I gubitak plodova slično tome. Obeširi sabirin, tada dolazi do izražaja sabur. Da čovjek se u tim stvarima strpi. Ja znam da ste vi čuli sljedeći hadis, ali pomoći će nam da shvatimo naš odnos prema iskušenjima. U hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "As-salatu nur, was-sadaqatu burhan, was-sabru diya." Namaz je svjetlo. Kaže, i molim vas, ovako ću vam reći sada, kaže, sadaka je burhan, milostinja je burhan, a strpljenje je svjetiljka. Namaz je svjetlo, sadaka je burhan, a strpljenje, sabur je svjetiljka. Kada založite vatru ili kada nešto zapalite, prvo što se desi jeste da to počne malo goriti. Malo goriti. I onda bukne, zapali se. I onda poslije toga sija, sjaj od onoga što gori jedno vrijeme. Upravo su to tri faze koje su spomenute u ovom hadisu, u kojima namaz najmanje svijetli. Svijetli, ali najmanje.
A zatim sadaka koja je ono što je za gorenje da se zapali plamen, sadaka u ovom hadisu, u tom kontekstu spomenuta. I treća stvar jeste da sabur, strpljenje, je ono što svijetli, daje svjetlost, sjaji. Zašto je važan ovaj hadis u kontekstu iskušenja i belaja? Važan je jer namaz u svakom slučaju pomaže čovjeku da se strpi. Ali da bi čovjek došao do toga da sjaji svojim saburom, da mu sabur u njegovom životu bude sjaj, da se on reflektira na druge ljude pozitivno, da drugi ljudi vide to pozitivno, to je onda, draga braćo i cijenjene sestre, ono što dešava se sa čovjekom koji je prošao kroz mnogo stvari u životu. I zato ćete vidjeti da ne može postojati dobar student ako nije uložio mnogo truda u učenje, nije izgorio na putu studiranja. Ne može postojati dobar majstor koji nije izgorio na putu da postane dobar majstor, dobar inženjer, dobar daja, dobar roditelj, dobar poslodavac. Ne može postojati ako ne iskusi mnogo žara i mnogo truda na putu dok postane svijetli primjer. Dok ne dođe u fazu da problemi koji drugi vide na svom putu, vide da je to kod njega lahko, da on to lahko uradi. A to je sve zbog toga što je prošao u svom tom nekom domenu kroz ove faze izgorijevanja, kroz faze ulaganja truda. Tako je, draga braćo i cijenjene sestre, sa svim iskušenjima. Ona su neminovna. Ali na kraju čovjek treba i izlazi iz ovih iskušenja tako što sjaji i bude pozitivan primjer drugima. Da nastavimo sa ovim poimanjem iskušenja. Iskušenja kao imaju svoje razloge. Svaka iskušenja ili sva iskušenja imaju dva primarna razloga. Jedan je Allahova odredba. Dakle, Allah uzvišeni je taj koji određuje ljudima okolnosti u kojima se nalazi. I određuje im stvari koje nisu onako kako ljudi žele. Dakle, određuje da im se dese nelagodnosti. A druga stvar jesu ljudski grijesi. Kaže uzvišeni Allah: وَمَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ إِلَّا وَمَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ. Vama se ne desi ni jedno iskušenje, a da to nije zbog onoga što su vaše ruke uradile. Da to nije zbog toga što ste vi uradili. A ono što ljudi radi, što je negativno spomenuto u ovom ajetu, jesu grijesi. I zato, da bismo shvatili ovaj razlog, moramo shvatiti kako da kroz razumijevanje ovog razloga spriječimo i izbjegnemo iskušenja koja dolaze kao rezultat toga. Grijeh, kako su rekli islamski učenjaci, Ibnul Qayyim, prije njega Gazali, grijeh je da čovjek uradi nešto što mu je zabranjeno i da ne uradi ono što mu je naređeno.
Da ponovim, grijeh je da čovjek uradi nešto što mu je zabranjeno i da ne uradi ono što mu je naređeno. Mi, vjernici, kada poimamo grijehe, veoma često prvo što nam pada na pamet jesu grijesi za zabranjene stvari. Pa kaže, čovjek je ogibetio nekoga, upustio se u gibet. Ili čovjek je nekome bespravno nešto uzeo. Ili nekoga je prevario. Ili nekoga je bespravno udario. I onda kažemo, čovjek je tada dužan da se pokaje. Zato što je učinio grije. I veoma često, isto tako, kada vjernik razmišlja o tome zbog čega je griješan kada nešto nije uradio, ono što mu pada na pamet jeste namaz. Nije klanjao namaz na vrijeme ili nije izvršio davanje zekata na vrijeme. I otprilike se tu na tome završava kod velikog broja ljudi poimanje grijeha. Poslušajte ovaj kuranski ajet i sure Nur. Kaže uzvišeni Allah, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. I pokajte se Allahu svi zajedno, o vjernici, da biste uspjeli. Pa ovdje Allah ne naređuje pokajanje nevjernicima, niti naređuje pokajanje velikim griješnicima, niti griješnicima, već naređuje pokajanje vjernicima, ne jednoj kategoriji vjernika, nego svim vjernicima. Zašto? Ili šta je rezultat i plod tog pokajanja jeste da će ljudi uspjeti. I onda vjernik je svjestan da ima svoje obaveze, ima svoje zadatke prema uzvišenom gospodaru. Ima svoje zadatke prema samom sebi. I ima svoje zadatke u odnosu prema drugim ljudima. I kada ovako poimamo svoje zadatke, svoje zadaće, onda možemo ispravno shvatiti kako možemo izbjeći iskušenja. Da približimo. Ono što je vezano za Allaha, već smo spomenuli primjere. Prevare, laganja, gibeta, izostavljanja namaza i tome slično. Prema sebi. Čovjek, da, čini prema sebi grijehe kada ne izvršava ono što mu je naređeno ili uradi ono što mu je zabranjeno. Međutim, ako čovjek svom tijelu ne da pravo koje njegovo tijelo zaslužuje, onda on čini nepravdu samom sebi. Najveći vid nepravdi čovjeka prema samom sebi nakon nevjerstva i velikih grijeha jeste da čovjek digne ruku na samoga sebe. Kaže uzvišeni Allah, وَلَا تُلْهِكُوا أَنْفُسَكُمْ. Nemojte ili وَلَا تُلْقُوا بِأَنْفُسِكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. Nemojte se ubijati. Nemojte sebe sami bacati u propast. A zatim, treća stvar jesu prava koja drugi imaju kod nas. I ovdje dolazi do najvećeg broja iskušenja za vjernike. Čovjek bude u iskušenju u odnosu sa svojim ukućanima. Ne razumije se supruga sa svojim suprugom ili suprug sa svojom ženom. Ne razumiju se. Čovjek sa djecom. Zatim u džematu. Ljudi se ne razumiju. Odvajaju se. Svađaju se. Ne mogu jedni zbog drugih da spavaju. Zatim čovjek na svom poslu ima problema sa svojim šefom. Ima problema sa halal zaradom. I mnoštvo drugih stvari. Čovjek ima grijeh. Ako u svim pobrojanim stvarima ne radi ono što treba uraditi ili ako uradi nešto što je pogrešno. Da ponovim, u svim stvarima, u odnosu prema drugim ljudima, čovjek ima grijeh ako uradi nešto što ne treba uraditi.
i ako ne uradi ono što je dužan uraditi. Jer mi, nepoznavajući ove stvari, napravimo, sebe dovedemo u situaciju da smo u iskušenju. Da navedemo primjer. Čovjek uzeo je, kupio je neki novi uređaj. Evo, to bude neki USB ili neka mašina. I obradovao se kada je to kupio, upalio i odmah počeo koristiti. Nikada se ranije nije sretao sa tom mašinom, sretao se sa nečim sličnim, ali ne sa takvom mašinom. Ubrzo mašina je prestala da radi. Zove se servis ili prodavnica u kojoj je kupljeno i zaključuje se da mašina nije pravilno korištena. Kažu, garancija ne pokriva ovaj kvar. Saznaje čovjek ili žena da je koristeći tu mašinu pogriješio jer nije ispravno koristio mašinu. Šta je trebalo da uradi? Trebalo je da uputstvo pročita i koristi se uputama za to, za korištenje te mašine, da se ne bi desilo iskušenje gubljenja novca ili potpunosti na kupovinu nove mašine ili za servisiranje te mašine. Dakle, bilo je potrebno znati kako sa nečim rukovati. U ovom slučaju čovjek nije znao ili žena nije znala kako da to radi i pokvarilo se. Tako i sa drugim stvarima. Čovjek kupi novi uređaj i čita uputstvo kako da ga koristi. I ako nešto ne zna da koristi, pitaće nekog drugog. Ili u naše vrijeme ljudi će upaliti na YouTube-u da pogledaju neki tutorial kako se nešto koristi. Kada čovjek uzme i kupi kućnog ljubimca, dobije kućnog ljubimca, mačku, pticu, gleda šta je potrebno da se na najbolji način održava, čuva, pazi, čisti taj kućni ljubimac. Možda će kupiti i neki priručnik i sigurno će pročitati koliko može na internetu o toj stvari. A vidite ovo. Čovjek, rodi mu se dijete i apsolutno ne zna i ne pazi o tome kako da odgaja dijete. Čovjek kreće u brak ili žena i sve što su pročitali o braku je eventualno nekoliko tekstova. To su velike stvari. To su stvari od kojih nama život ovisi, odnosno o kojima nam ovisi kvalitet našeg života. Naročito kvalitet vjerničkog života. Jer ako nemamo miran dom, ako nemamo miran brak, ako nemamo harmoniju u svojoj kući sa porodicom, sa djecom i sa roditeljima, kada hoćemo klanjati, obaviti namaz, mi jednostavno ne možemo da se fokusiramo na ono što je potrebno u namazu. I zato trebamo shvatiti da nekada iskušenja se dešavaju ne zbog toga, uvjetno rečeno, samo što je to odredba s kojom se trebamo pomiriti. Da, svakako je to odredba, ali moramo shvatiti da smo mi nekada bili uzrok toga iskušenja. I ako shvatimo ovo, onda ćemo gledati da prije bilo čega, ono što vidimo kod drugih ljudi, vidimo da imaju loš brak, vidimo da se djeca udaljavaju od kuće, vidimo da djeca kreću krivim putem. Vidimo da nas dvoje u braku se razdvajamo. Dešava nam se isto ono što se desilo drugima, ali mi mislili smo kod nas će sve biti u redu. Moraju se uzeti prethodno koraci da se to spriječi. To je ono da uradimo što nam je dužnost da uradimo kada su u pitanju te stvari. Kada je u pitanju odlazak na hadž,
ili ne umru. Veoma lako, prilično lako, jeste da čovjek rezerviši kojom će agencijom ići i u kojem će hotelu biti itd. Ono što je ljudima veoma važno jeste da ispravno obave obrede. I što onda uzmu? Uzmu priručnike. Jedan priručnik, drugi priručnik. I onda gledaju kako da to obave što bolje. I to će trajati nekoliko dana, iako tokom svih obreda uglavnom imaju vodiča. U braku, u odnosu prema djeci, u odnosu prema poslu, imamo različitu situaciju. Na poslu imamo nekog šefa i onda nam posao ide lijepo. Ali u braku, u financijama, u odnosu sa drugim ljudima, nemamo nekoga ko nas vodi i mi često srljamo u probleme samo zbog toga što uopšte se ne pripremamo, ne isučavamo, ne tražimo kako da najbolji budemo u tim stvarima. I to je ono gdje je zapravo do nas. Da spomenemo nekoliko primjera, ili dovoljno će biti dva primjera zbog vremena, iz Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada se desila bitka na Uhudu, a vi to znate, desilo se šta se desilo. Kaže uzvišeni Allah: "Evolemma asabetkum musibatun kad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir." A kada vam se desila nedaća koja vas je ranije pogađala, vi ste rekli: otkud ovo? Kako se ovo desilo? Kaže uzvišeni Allah: reci, to je zbog onoga što ste vi radili. To je zbog vas. Kul huwa min indi anfusikum. Reci, to se desilo zbog vas, zbog onoga što ste vi uradili. Pa je ovdje Allah dželešanu ashabima radijallahu ta'ala anhu vratio ili ukazao da ono što su oni uradili prije bitke je bio razlog iskušenja i ono uvjetno rečeno poraza Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem vojske muslimana, uvjetno rečeno poraza, dakle velikih gubitaka koji su se desili na Uhudu. Kul huwa min indi anfusikum, reci, to je zbog onoga što ste vi uradili, to je zbog vas. Taj musibet desio se zbog vas. Dakle, Allah dželle šanuhu odgaja ashabe radijallahu ta'ala anhum da revidiraju svoje stavove, da vide zašto su pogriješili, da prihvate da su pogriješili, da im se to u budućnosti više ne bi događalo, a onda nastavlja: inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah uistinu sve može. To jeste, Allah je mogao spriječiti da se desi pogibija, ali dao je iz svoje mudrosti da ashabi radijallahu anhum nauče na jedan način koji će biti njima pouka do kraja života kako treba da se odnose kada su u pitanju velike stvari u životu. I zato ćete vidjeti da nakon Uhuda nije se desio veliki nikakav poraz muslimanima. Desili su se veliki gubici, ali ne zbog velikih grešaka unutar muslimanskih redova, jer su ashabi radijallahu anhum napravili bili tu grešku. U čemu se radilo? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je predlagao ashabima da ostanu u Medini, a mnogo ashaba insistiralo u tome da izađu van Medine, da odu i brane Medinu kod Uhuda. I onda se poslanik sallallahu alejhi ve sellem priklonio tom mišljenju i onda se desilo ono što se desilo. To je jedan primjer. Drugi primjer, kaže uzvišeni Allah u suri Al-Hujurat: Ja ju ledina amenu nja'akum fasiqum bi nebe'im fetebejenu en tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. O vjernici, kada vam dođe neki čovjek sa neki grješnik sa nekom viješću, provjerite je da ne biste druge nepravedno da se ne biste prema drugima nepravedno ponijeli. Ja ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun bi nabin fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin. Da drugima ne biste nepravdu neznajući učinili.
O čemu se radi? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako bilježi Imam Ahmed, poslao je jednog od svojih ashaba da uzme zekat u jedno pleme. Ovaj ashab radijallahu anhum je poslušao, počastovan je bio, čast da bude izaslanik Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kada je bio blizu tog mjesta gdje je naseljeno pleme, sjetio se da je on prije islama imao sukob sa tim plemenom. I bojao se, ako sada dođe, da traži od njih da njemu daju zekat koji će odnijeti Allahovom poslaniku, ali salatu selam, da ne misle da hoće da ih prevari, odnosno da uzme nešto od njih. Pobojao se i vratio se u Medinu. I šta je uradio? Došao je Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi sallam, bez zekata. Allahov poslanik, alaihi salatu selam, pita šta je bilo? Gdje je zekat? Kaže Allahov poslaniče, oni mi nisu htjeli dati zekat. Allahov poslanik, alaihi salatu selam, je bio zbog toga ljut. Jer to je velika stvar da ljudi neće da obavljaju namaz i da neće da daju zekat. Opremio je vojsku da ih pošalje na njih. Došla je vojska i kad je vojska došla, došlo je do obejanjene, razjašnjeno je da zapravo niko kod njih nije došao. O čemu se radi? Ovdje je jedno veliko iskušenje moglo da se desi zbog toga što Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije dovoljno poznavao ovog ashaba. Nije znao koliko je on povjerljiv, koliko je on hrabar, koliko je on mudar. I povjerio mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovu stvar koja za neke može izgledati mala, a zbog te stvari se vode ratovi i zbog tih stvari ljudi su ubijaju. Pitanje je metka. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ovdje napravio pogrešnu procjenu ovog ashaba, odnosno ovaj ashab je bio pogrešna osoba za taj zadatak. Moglo se ono što se nakon njegovog vraćanja iz tog plemena desiti, biti veliko, velika pogibija. I onda Allahu poslanik alejhi salatu vesselam daje smjernice. Allah dželešanu spominje ovaj događaj u Kur'anu i daje nam generalno pravilo. Kada vam neki griješnik dođe sa nekom vijesti, sa nekom viješću, to dobro provjerite. Ovdje imamo dvije stvari, draga braćo i cijenjene sestre, a to je da čovjek poznaje osobu s kojom radi, osobe sa kojima živi, da poznaje bračni drug svog bračnog druga, da poznaje njegove ili njene slabosti i jake strane. I da na osnovu jakih strana ne zanemari ili ne preuveliča kada dođe do isticanja negativnosti. Isto tako je sa djecom. Da čovjek spozna sklonosti svoje djece ili roditelja i da poznavajući prirodu, karakter onog drugog, sa njima se tako ophodimo. Na način koji je prikladan njima, da možemo mi pozitivno uticati na njih, odnosno da možemo lakše i prirodnije prijeći preko njihovih negativnosti. Zašto u kućama u kojima ima namaz svi klanjaju? Ima mnogo problema. Svi klanjaju. Svi su na namazu. Mi često nama bude velika radost kad neko proklanja. Velika radost. I proklanja cijela familija. Nastavljaju se problemi. Zato što sam namaz, draga braće i cijenjene sestre, on ne rješava ove probleme. On nas vodi nečem drugom, a to je ka čvršćem odnosu prema Allahu, ka većoj odgovornosti prema Allahu i prema drugima. Jer u namazu imamo ono što nemamo ni u jednom drugom ibadetu, a to je učenje Kur'ana. Učenje Kur'ana u Fatihi i učenje Kur'ana poslije Fatihe. I tu
Allah dželešanu preko namaza, ukoliko razumijemo Kur'an, a trebali bi da razumijemo, stalno ponavljamo sebi Allahove poruke i podsjećanje na odgovornost kroz Malik i Umidin, da ćemo biti odgovorni na sudnjem danu i dobiti nagradu, biti obračunati i dobiti nagradu, odnosno da će neki odgovarati loše za svoju neodgovornost. Zato je potrebno da poznajemo druge aspekte ljudi. Da čovjek poznaje, kada je u pitanju dijete, da poznaje djecu, da pročita nekoliko knjiga. Isto kao što čita kada hoće da stekne imetak ili kada bira u kojoj će banci otvoriti svoj račun da može da prođe na što bezbolniji način po pitanju kamate i drugih nedozvoljenih transakcija. Da se vratimo još malo na prezentaciju pa da pokušamo sumirati ovo što smo do sad na neki način govorili. Dakle, grijeh je jedan od najvećih razloga nedaća, belaja, fitneta. Grijeh kada uradimo nešto pogrešno i grijeh kada ne uradimo nešto što nam je obavezno po pitanju drugih, po pitanju odnosa prema Allahu dželešanu. Kaže uzvišeni Allah u suri Ankebut: وَنَبْلُوكُمْ بِشَرِّ وَالْحَيْرِ فِتْنَ. Mi ćemo vas u dobru i zlu iskušavati. To jeste, iskušavat ćemo vas fitnom. I ovdje, komentarišući ovaj ajet, kako bilježi Ibn Džarir, Ibn Abbas, kaže fitna, iskušenje, može biti u tegobama, ali i udobnosti. Može biti u bolesti i u zdravlju. Može biti u siromaštvu i bogatstvu. Može biti u halalu i haramu. I može biti u pokornosti i nepokornosti. I sada čovjek kaže kako da čovjek bude u iskušenju kada je u udobnosti, zdravlju, bogatstvu, halalu i kada je pokoran Allahu dželešanu. Pa zar jedan od najvećih razloga, jedan od prvih razloga zbog čega će neki ljudi ući u džehennem nije to što su pokornost Allahu dželešanu koristili na neispravan način. Koristili su znanje da pojačaju ili povećaju svoj ugled kod ljudi. Koristili su svoje učenje Kur'ana da bi ljudi govorili: gledaj kako lijepo uči Kur'an. Koristili su svoje blagodati i imetka da udjeljuju da bi ljudi rekli: gledaj kako on udjeljuje, a nisu to radili isključivo radi Allaha. I u tome je iskušenje za njih. Pa šta je razlog ili na koji način da čovjek shvati ove fitne? Načelno, draga braćo i cijenjene sestre, fitne, kada se kaže fitna, misli se na smutnje. I misli se na smutnje koje čovjeka čine nerazumnim ili nejasno mu je kako da postupa u tim stvarima. Pa ćemo spomenuti. Kaže, smutnja uzeto je kada se nešto smuti, u našem jeziku. Kada se nešto smuti, ne bude jasno. Kaže, lovi u mutno. To je smutnja. A za razliku od smutnje imamo musibet, nedaća. Znači, u nedaći je jasno šta se desilo. Nije nejasno. Musibet. Jasno je šta se desilo. I to čovjek treba da se nosi sa tim. I zato musibet je uglavnom kada su u pitanju ove Allahove želešanu odredbe, ono što mi ne možemo promijeniti, a gdje trebamo ostati strpljivi. Dok su fitne, smutnje, ono što se tiče čovjekove vjere i njegovog imana. Uglavnom, imam Buharija bilježi od Huzejfe ibn Ljemana radijallahu anhu da je Huzejfu pitao ili na skupu na kojem je bio Omer Nika sallallahu alaihi wa sallam da nešto spominje o fitnetima, o iskušenjima. Kaže Huzejfe, ja sam ga čuo. Čuo sam kako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam
kaže: Fitnetu ređuli fi ehlihi wa malihi wa jarihi yukeffiruha as-salatu was-sadaqatu was-sawmu wal-amru wal-nahyi. Fitnet čovjeka po pitanju njegove žene, njegovog imetka ili njegove djece i po pitanju njegove komšije. Kaže, iskup za to jesu namaz, post, sadaka, naređivanje dobra i zabranjivanje zla. Kaže Omer radijallahu anhu, nisam te o tome pitao, nego sam te pitao o fitnama, iskušenjima koja će nailaziti kao što nailaze morski talasi. Pa je onda Huzejfe radijallahu anhu shvatio da pita Omer radijallahu anhu o iskušenjima koja dolaze po pitanju vjere. Pa mu je onda rekao, iskušenja će, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dolaziti neminovno sve dok se vrata ne slomi. Kaže Omer radijallahu anhu, a kada se vrata slomi, hoće li poslije toga prestati fitne? Kaže, neće. Omer radijallahu anhu je znao da je početak ovih fitni po pitanju vjere bilo njegovo ubistvo. Nakon toga desile su se mnoga iskušenja među muslimanima, gdje muslimani sve manje se snalaze kako da postupaju, šta da rade. Tako da u ovom hadisu imamo dvije stvari. Prva je da fitna se odnosi na iskušenja po pitanju vjere. A u prvom dijelu, ono prvo što je Huzejfe shvatio da ga Omer o tome pita, jeste da bude ili da postoji fitna u porodici. Čovjeka sa ženom, žene sa čovjekom, sa djecom, sa imetkom, sa komšijom. Šta ublažava tu fitnu? Kako da se čovjek manje potresno odnosi prema tim fitnama? To su namaz, sadaka, post, naređivanje dobra, podučavanje drugih hajru i zabranjivanje zla. Pokušavati da se spriječi zlo koje drugi rade. Vrijeme je pri kraju, pa mi hoćemo također da sumiramo ono što smo večeras ili danas govorili. A to ćemo uraditi, draga braćo i cijenjene sestre, na sljedeći način. Kada je u pitanju odnos prema fitnelucima koji se tiču svih stvari, koji se tiču čovjekovog odnosa prema vjerskim pitanjima i onoga što se tiče njegovog, što mi kažemo, ili što se sada kaže, privatnog života, privatnog odnosa sa uzvišenim gospodarom. Prva stvar da čovjek spriječi to jeste da vidi, prouči, prostudira eventualne mogućnosti onoga što se može desiti da ne kreće se u tom smjeru da mu se to desi. Na primjer, čovjek koji se oženio ili se planira ženiti ili suprotno tome žena ili djevojka koja se uda. Šta je to što se može desiti u braku, što može biti iskušenje za brak? I da čovjek se čuva toga sa svoje strane da ne uradi. Kada je u pitanju bježanje od fitni po pitanju vjere, to je da čovjek ne upušta se u mnogo pitanja koja nisu jasna. Da se drži onoga što je jasno. Što je jasno? Sunce u po bijela dana. Da se tih stvari drži. Ostale stvari, da čovjek ne ide, naročito recimo po društvenim mrežama, čovjek se upušta u mnogo rasprava i onda sam bude doveden u neku nejasnoću, sumnju i ne zna kako, ne zna šta da uradi kada je u pitanju neki vjerski propis ili kada je u pitanju primjena nekih stvari. Zatim, da čovjek mnogo čita Kur'an. Da čovjek čita Kur'an sa razumijevanjem, da stalno se vraća na Kur'an, jer Kur'an je uputa. A uputa znači da te upućuje, mene i tebe, da znamo kako i šta najbolje da radimo. Treće, da čovjek
izučava pitanje vjere. Kad kažemo da izučava vjeru, ne mislimo potim, draga braćo, samo da izučava propise vjere. Niti da izučava, recimo, teđvid i hifz. Jer teđvid i hifz su samo sredstva do onoga što je iznad toga, a to je razumijevanje i primjena Kur'ana. Jer bez razumijevanja ne možemo ga primijeniti. A Kur'an je toliko opširno štivo i toliko lijepa uputa da ne ostavlja prostora da ima nešto u životima ljudi da nije spomenuto. Ali to neko zna ko izučava i studira, a mnogi to ne znaju. Zatim, da čovjek bude posvećen ibadetu, a ibadet čovjeka udaljava od fitni i čini ga stabilnijim jer shvata čovjek da iskušenja koja on ne može promijeniti, njega ne trebaju poljuljati jer ih je odredio gospodar nebesa i zemlje, gospodar svih iskušenja. I na kraju dova. Da čovjek dovi Allahu dželešanu da ga sačuva od fitni i da ga udalji od fitni, da ga učvrsti u vjeri i da mu da sve ono što on želi da bude u skladu sa Allahom zadovoljstvom. U skladu sa Allahom zadovoljstvom po pitanju njegove vjere, po pitanju njegovog imetka, po pitanju njegove porodice, po pitanju njegovog doma i svega ostalog. Kada je u pitanju naš odnos sa drugim ljudima, onda nas Kur'an podstiče na to da se svi zajedno držimo Allahovog užeta, da se ne odvajamo i ne cjepkamo. Kaže uzvišeni Allah: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Svi se zajedno čvrsto držite Allahovog užeta i nemojte se razjedinjavati. Kaže Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu da se ne slažete, a budete zajedno, bolje vam je nego da se slažete, a da ste odvojeni. Da ponovim, da se ne slažete, a budete zajedno, bolje vam je nego da se slažete, a da ste odvojeni, razdvojeni, rasjepkani. Zatim, pridržavanje iđma'a, pitanja oko kojih su se složili učenjaci, ali isto tako da se pridržava čovjek zajednice muslimana i da se čovjek pridržava imama muslimana. Kada je Huzejfe pitao o fitnama, a pitao je da bi se čuvao, onda tražio je od poslanika sa oselem da mu opiše etape onoga što će se desiti. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit će fitne. On kaže poslije toga bit će blagodat, neće biti iskušenja. Kaže Ibn Huzejfe radijallahu anhu u jednom trenutku: Allahu poslaniće, šta mi preporučuješ tada kada se desi velika iskušenja? Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: drži se zajednice muslimana i njihovog imama. Drži se zajednice muslimana i njihovog imama. To jeste, nemoj se nipošto odvajati. Nemoj praviti neki novi džemat. Nemoj praviti neku novu, ne znam, nego se drži zajednice muslimana. I za nekoga ovo sada izgleda oprečno. Kako? Ako nešto nije tačno, ja ne moram biti tu. Dobro, u porodicama našim, zar ima sve kod naših supruga, odnosno naših muževa i naše djece, da nam se slaže, da nam odgovara, da se slažemo sa tim? Nema. Pa razvaljujemo li porodicu zbog tih stvari? Ne razvaljujemo, nego održavamo je. Pokušavamo da izbalansiramo te stvari. Tako je kada je u pitanju isto tako džemat i zajednica. Dobro, ako imamo probleme, a ljudi odstupaju od Kur'ana i Sunneta, ljudi tim stvarima imaju devijaciju, šta ćemo onda? Onda, draga braćo i
cijenjene sestre, mi privatno, ono što se kaže privatno, pojedinačno, pridržavamo se Kur'ana i Sunneta. Ali ne odvajamo se od zajednice, ne odvajamo se od ljudi, od ostalih muslimana. I ovdje, i s tim bih volio da završim večerašnje druženje, poznati hadis, hadis Irbada ibn Sarije radijallahu ta'ala anhu, koje je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: Usikum bi taqwa Allahi wa sam'i wa ta'ati wa in ta'ammara alaikum abd. Wa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Oporučujem vam da budete bogobojazni i da slušate i pokoravate se, pa makar vam nadređen bio rob. Da slušate, to znači da prihvatite. I da se pokoravate, to jeste da izvršavate ono što vam se kaže. Makar to bio rob. Onaj ko od vas bude nakon mene živio, vidjet će mnoga razilaženja. Tada se čvrsto držite mog sunneta i sunneta ispravnih, upućenih halifa, namjesnika nakon mene. I čuvajte se novina u vjeri, jer svaka novina u vjeri je novotarija. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadisu spomenuo pravilo, a to je da slušamo nadređenog, da pokoravamo se onome što nam kaže. I druga stvar, u istom hadisu, da nemamo ili čuvamo se novina u vjeri. Da se držimo sunneta, što nije jedno u suprotnosti sa drugim. Već čovjek, kada je u pitanju poslušnost nadređenima, dužan je radi harmonije u društvu da sluša, pa makar mu se nešto ne sviđalo. Odnosno, sve dok nije haram. Dužan je uraditi sve dok nije haram. I primjer koji ću navesti za kraj, a vi ste dovoljno bistri, skontat ćete da se i ostale stvari na to mogu analogno primijeniti. Primjer crvenog na semaforu. Primjer crvenog svjetla na semaforu. Dolazi čovjek na semafor sam sa svojim autom. Upali se crveno i on stane. Pogleda s desne strane, nema nikoga na semaforu. Pogleda s lijeve strane, nema nikoga na semaforu. Pogleda ispred sebe, nema nikoga na semaforu. I on ostane da čeka. Neće ugroziti život ako prođe. Neće ugroziti svoj život i neće ugroziti tuđi život. Zato što stvarno nema niko, pregledna je raskrsnica. Ali poštuje ovaj propis, jer ne šteti mu ništa. Propis koji nisu donijeli učenjaci islama, propis koji nisu donijeli fizičari, nego su donijeli saobraćajni inženjeri. Inženjeri za sigurnost u saobraćaju. I on ga poštuje. Poštuje ga zbog jedne mogućnosti, a to je mogućnost ne da će ugroziti neki život, nego da može stići mu kazna za prekršaj. Kod nas u Bosni oduzet će mu vozačku na određeni period, dobit će onih bodova, a kada je u pitanju crveno svjetlo na semaforu, nije ništa važnije za harmoniju u zajednici, u društvu, od primjene onih smjernica koji dolaze od naših nadređenih, kada je u pitanju vjera i kada su u pitanju druge stvari. Molim Allaha dželešanu da nas učini od onih koji ono u što se upuštaju od stvari nauče osnove toga prije nego što se u to upuštite, da bi spriječili da oni budu razlog iskušenja sebi i drugima, i da nas učini od onih koji će biti sačuvani iskušenja,
naročito velikih iskušenja, jer kao što smo rekli, ona obična iskušenja, ona su neminovna za svakoga, nekada i svakodnevno, svaki mjesec i svake sedmice, ali iskušenja koja su veoma bitna da ih se sačuvamo, da nas Allah njih sačuva, jesu iskušenja koja su nepodnošljiva. I to je spomenuo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u dovi. U dovi koju bilježi ili na koju upućuje hadis koji se prenosi kod Buharije i Muslima. I vi, ukoliko želite, možete uraditi screen shot ove dove, pa ko bude htio da je nauči, dobro bi bilo. A to je da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio: Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki shaqa wa su'i al-qada wa shamatati al-a'da. O Allahu, utičem ti se, zaštiti me od nepodnošljivog iskušenja, iskušenja koje lomi, od poniženja nesreće, da čovjek ne bude zbog nedaća i onoga što se dešava ponižen, od zle sudbine, da čovjeku se ne dešavaju stvari koje ne voli i od zloradosti mojih neprijatelja, to jeste da drugi nemaju povoda da se raduju kada je u pitanju nešto što se meni desi, nešto što ja živim i kroz šta prolazim u svom životu. Molim Allaha Đelešanu da nam kabuli ovu dovu i da vas nagradi za lijepu pozornost. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka rabbi wa atubu ilayk. Ja stvarno ne znam kakav je kod vas običaj za poslije predavanja. Znam da imate jedan segment za pitanja i odgovore, pa bih volio da se organizator javi, da nas usmjeri u tom smislu. Haline, jeste li tu? Jesu še, Allah te nagradio za perfektno i lijepo predavanje. Mi smo imamo najavljeno pitanje i odgovori, 8 sati i 6 sati će odgovarati pitanje i odgovore koji su poslati nama do jutros. Ako ima ko nešto lično da ima da pita šeha u vezi ove teme, možemo burom. Ja bih zbog toga da ostavimo, možda sam ja negdje bio nedovoljno nedorečen, pa eto u čatu ili ukoliko neko hoće da se javi, bojim. Pa evo, ako ima neko, znači, da postavi pitanje šehu, mogu mi napiju mikrofon ili u čatu da napiše, mi sačekati ponaj. U stvari mikrofon se isključen, može da upiše na čatu, pa bujrom. Moram sačekati par sekundi. Da se jave da hoće da pitaju, jel? Jeste, evo, ako god, uglavnom, otvaramo sad mogućnost. Bujrom. Mislim da ima jedno pitanje već dole u čatu. Evo ovdje ima jedno pitanje, a svaka zabluda kaže: Hadis Irbada ibn Sarije, šta je sa rivajetom ili dodatkom u kojem se kaže svaka zabluda vodi u vatru? Ok tog dodatka kod učenjaka hadisa ne postoji saglasnost da je vjerodostojan, ali vjerodostojan je. Vjerodostojan je. Sad ne znam, kada je u pitanju shvatanje ovoga da svaka zabluda vodi u vatru, ili doslovno se u hadisu kaže u kullu dalaletin finnar, i svaka zabluda je u vatri, to je doslovno, to jest vodi u vatri, s tim da, draga braći i cijenjene sestre, zabluda ima svoje nivoe, to jeste novotarija ima svoje nivoe, različite nivoe, nisu sve novotarije, iako su sve pokuđene u smislu da su ružne ili što se kaže zabranjene, nisu na istom nivou. Postoji novotarija koja izvodi iz vjere, postoji novotarija koja je veliki grijeh, i kada se reda, recimo, novotarija kaže najgore je širk i kufr, pa novotarija pa veliki grijeh. To ne važi za svaku novotariju, nego širk i kufr, nevjerstvo i mnogoboštvo, pa novotarija koja izvodi iz vjere,
novotarija koja izvodi iz vjere pa veliki grije. Da, da, zato kažem, postoje novotarije koje izvode iz vjere, novotarije koje su veliki grije, novotarije koje su zabranjene i neke novotarije koje su zabranjene, za koje su neki učenjaci rekli da, da su pokuđene, čuvajući se da ne kažu za ono što ljudi rade da je, da je onaj zabranjeno. A to su novotarije kada ljudi zbog nedovoljnog razumijevanja urade neki ibadet na način koji nije prikladan. Kao na primjer da u određeno vrijeme se klanja neki namaz, kao recimo dođe, kao što sam vidio, čovjek odlučio da klanja na filu, onako obično dva rekata, poslije ikindije, ono kad dođe s posla klanja ikindiju, pa pošto nije stigao tokom dana da klanja. To bi bila novotarija. Ali ne kaže se zabranjeno jer je namaz u pitanju. Zabranjeno je klanjati tada. To bi bila novotarija. Ili kad ljudi na određen način ispoljavaju neke zikrove ili, ili dove. To spada u te onaj, novotarije za koje, za koje se ne može reći da vodi čovjeka u vatru. Allahu akbar. Imamo da vidimo, da postavim ponovo dovu. Evo, postavit ćemo ponovo dovu. Screenshot, molim vas, ko hoće da uradi. Evo, tu je za, za screenshot. Eto, nekoliko, nekoliko sekundi. Mislim da je dovoljno. Ja sam se potrudio da, da možete ovaj, to uraditi. Ja moram sad ugasiti screen da bi mogao, da bi mogao čitati chat. Nadam se da ste uspjeli. Jel mogu pitati sad? Ovdje imate već, možete poslati pitanje budući da ne možete. Ja sam kažem, ja bih volio samo pitanja koja se tiču ovog mog izlaganja, da se na tome zadržimo, a sva ostala pitanja ima posebna sesija sa šejhom Safetom večeras, kao što je najavljeno, gdje ćete moći uz Allahovu pomoć poslati svoja pitanja. Šejh će vam, nadam se, to odgovoriti. Ovdje stoji, na, u kom slučaju pri rastavi braka muž može da uzme vjenčani dar koji je poklonio supruzi. Ovo je fiksko pitanje, nije toliko vezano za ovo, pa bih ja volio da vidim ima li nešto prije toga što je vezano za, za ovo moje izlaganje. Da li je novotarija ako postavimo desetak sura i ustavljamo, na primjer, na podne namazu, učimo suru Etin ili Alfije? Čovjek zna desetak sura i baš na podne namazu pokuđeno je da izabere bilo koji namaz, bilo koji namaz da na njemu kaže na ovom namazu ću učiti samo te dvije sure. To je pokuđeno. Pokuđeno je da dođe čovjek kaže svaki put na, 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 evo na, na, sad će akšam, na akšam, na prva dva rekata kad klanjam sam ili sama kod kuće, ja ću učiti evo recimo suru Felak i suru, suru Nas. To je pokuđeno. Pokuđeno je da to čovjek uradi. Ako se desi da čovjek onako iz, iz zaborava ili prvo mu padne na pamet da prouči neke sure, pa se to dešava, to onda ne spada u ovaj domen, domen novotarija. Već čovjek kad hoće da uradi novotariju, šta on hoće? On hoće da učini mu se da je nešto lijepo. I onda sebi to stavi kao zadatak da to radi. A to nema osnovu u praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta znači sadaka je burhan? Lijepo pitanje. Dakle, ovdje, to sam izgleda preskočio, ovdje u onom hadisu namaz je svjetlo, sadaka je burhan i sabur je sjaj. Ovdje se govori o tri različite faze sjaja. Pa najmanji sjaj u ovom hadisu, najmanji sjaj u ovom hadisu je namaz. On je nur. Burhan je veći, veća svjetlost od toga. A najveća svjetlost je sabur. On sjaji. Dakle, vidi se sjaj daleko. To je jedno od, od tumačenja ovog hadisa. Najčešće, i to je isto tako spomenuto u komentaru ovog hadisa, da se za burhan, jer burhan znači u arapskom jeziku i to, koristi prijevod da je burhan ili da je sadaka dokaz. Dakle, dokaz iskrenog imana. Međutim, u ovom kontekstu, kontekstu da čovjek shvati važnost, važnost sabura, odnosno kako se dolazi do sabura, jeste ove tri faze svjetlosti. I to, to, to
to tumačenje spomenuo Ibn Ređab u komentaru na ovaj hadis, kao što je odabrao šejh Sahih u samim od mojih šejhova kao tumačenje za ovaj hadis. Kako postupiti s mužem i neće da se Allahu pokori i poslije dugog pozivanja u vjeru? Dobro, to je vezano, mislim da je prije tada bilo pitanje. Zar Akšam i Sabah kao jacija imaju sunnetu sure koje se redovno uče? Ja bar tako radim. Vidite, ima mnogo hadisa, kod nekoga je poznato ili najpoznatije je da se na Sabahu i Akšamu, na sunnetima sabahskim, dakle prije farza, i na akšamskim poslije farza, uče sura Kafirun i sura El-Ihlas, na prvom El-Kafirun, na drugom El-Ihlas. To nije stalno radio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Često, ali nije stalno. Nekada je na sabah namazu učio Kulu amenna billahi wa ma unzile ilayna wa ma unzile ila Ibrahim. A na drugom rekatu učio Kul ta'alu natlu ma kul ya ahli al-kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Učio je to. I učio je druge sure nekada. Tako da često ili možda najčešće da se uči to, ali ne stalno. Nije sunnet stalno. Kao što nije sunnet da stalno se na sabah namazu petkom uči sura seđda, nego nekad i druga sura. Tako što se toga ti. Kaže ovdje, ovo ako je hajr u tome, dakle ovdje pitanje, ako smo iskušani nekim velikim iskušenjem, da li udovimo, možemo reći Allahu molim te, otkloni od mene ovo iskušenje ako je hajr u tome. Jer možda je upravo taj musibet hajr za nas i treba da se strpimo. Ili treba da dovimo bez tog dodatka ako je hajr u tome. Ovo, bilo koja dova, pa i ova, ovo ako je, ne treba da se govori u dovama. Ne treba da se govori u dovama. Zato što Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kada neko od vas dovi falyazimi du'a, neka tačno traži u dovi ono što želi. Neka odlučno traži u dovi ono što želi. Musibet mi tražimo od Allaha da otkloni od nas belaj. A zadovoljni smo što se desio jer znamo da je to Allahova odredba. A Allahova odredba je njegovo djelo. Allahova odredba je njegovo djelo i to ulazi u srž vjerovanja u Allaha. Da ono što se desilo je Allah dao. I mi budemo zadovoljni sa onim što je Allah dao. Ali ne želimo ga. To jeste, želimo da nam Allah da nešto što mi hoćemo sebi, što kažemo da je bolje. Pa kažemo, gospodaru, otkloni od nas nedaće. Otkloni od nas nedaće. Jer na nedaću gledamo kao nešto što se već desilo, ali treba da se promijeni. Jer Allahu poslanik, alejhi salatu selam, braćo i sestre, kada je bio u Mekki, jel nije bio u nedaćama po pitanju sankcija, po pitanju torture mušrika? Bio je. Jel trebalo da kaže ovo je Allah odredio, mi smo zadovoljni sa tim, nećemo ništa raditi da se to promijeni? Dovili su da se to promijeni. Dovili su da se to promijeni. I radili su na tome da se to promijeni. Zato kada učimo dovu, bilo koju dovu, mi kažemo ihdina sirata al-mustaqim svaki dan u namazu, da bi ispunila se dova, trebaju da postoje dvije stvari. Da uradimo, prva je da uradimo sve što je do nas da se to ispuni, ili kada je u pitanju musibet da se to otkloni. A druga stvar je da očekujemo da rezultat, da molimo Allaha da nam da rezultat takav. To su te dvije stvari. Tako da ovo, ako je u tome hajr, nije lijepo da se kaže u dovi, nije lijepo prema Allahu, već čovjek treba da bude odlučan u svojoj dovi. A druga stvar, musibet, kao musibet, kao i ono što mi vidimo zlo, u svakom ono što kažu zla, u svakom zlu ima nekog dobra. Da vidimo, ovdje imamo, dobro, to vratit ćemo se ovim nekim pitanjima. Da li je neophodno postojanje nijeta za novotariju ili da se dodatno čuvamo
da do nje ne dođe bez posebne namjere, postane navika. Pa vidite, ako čovjek čita hadise, šta je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio, prvo dozvoljeno je da čovjek, recimo, kada je u pitanju, nemojmo općenito ovdje sada, ja volim ovo specifično pitanje koje je bilo vezano za učenje određenih sura ili ajeta nakon fatihe u namazima. Osnova je da čovjek može učiti sve i da treba učiti sve u namazu. Odnosno, različito na različitim namazima. Jer mi učimo u fatihi ihdine siratal mustaqim. A onda je došlo zalike al-kitabu la rejbe fi hude lil mutaqim. On je uputa. Tako da kad proučimo fatihu i onda učimo nešto iza fatihe, u čemu je ta uputa? Ako učimo stalno, naša uputa je ograničena, skroz. Stalno iste sure. Imamo 10 sura i to nam je uputa. Iz tih 10 sura crpimo uputu. Tako da u biti čovjek treba različito učiti na svim namazima, ali pohvalno je s vremena na vrijeme, slijedeći poslanika sa oselem, da na određenim namazima uči se neka sura. S jedne strane. S druge strane, kada je u pitanju primjena ovoga, čovjek neovisno o tome ima li nijet da uradi novotariju ili ne. Čovjek kad pogriješi, greška se zove zato što čovjek nije imao namjeru ili je imao pogrešnu namjeru. To je greška. Dakle, ne ovisi da li je čovjek pogriješio o tome je li imao ili nije imao namjeru, greška ostane greška, s tim da čovjek kada imao lijepu namjeru nema onaj grijeha. Dobro. Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'a wa daraki shaqa wa su'il qada. Nepodnošljivog iskušenja, ovdje je nepodnošljivog samo poniženja, nesreće, od sudbine i zlo. Da. E sad imamo jedno pitanje je bilo iz šerijatskog prava vezano, ako dozvolite, vezanog za, ako uspijem prije nego što krenem na namaz, uskoro je kod nas namaz, bilo je vezano za vraćanje mehra nakon razvoda. Mehr je pravo žene koje ona ima sa samim sklapanjem ugovora. Jer je brak, kod nas u šerijatu, ugovor između muža ili između mladenaca, odnosno između prosca i staratelja mlade. Onda, kada stupe u brak i budu u intimnim odnosima, čovjek je dužan da da, dužan, vađib mu je da isplati mehr, makoliki on bio. Cio mehr. I mislim da se na to odnosi ovo pitanje. Ukoliko je došlo do razvoda braka, mehr se ne vraća. Osim u jednom slučaju, a to je da je žena ta koja traži razvod, i kadija, sudija, taj razvod ocjenjuje da je on takav da narušava pravo muža. Žena ima pravo, ali uskraćuje se neko pravo mužu, onda u tom slučaju, kao što se desilo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je Tabitu rekao, kada je njegova žena tražila razvod, to se zove hula, ona ima posebne propise, nije talak i nije najfurka, nego je hula, ima posebne propise. To je razvod braka na inicijativu žene. U tom slučaju, jedino u tom slučaju, žena treba, ako se dogovori, da vrati mehr, odnosno da nadomjesti financijski taj razvod. Samo tada. I oko količine, to kadija određuje koliko može i treba da se vrati, a to kadija uz prisustvo obje strane. Dobro, što se tiče nepokornog muža ili nepokornog nekoga koji je u kući, ako ste koristili istu metodu stalno prilikom ukazivanja toj osobi na primjenu i praktikovanje vjere, pa se ta osoba nije promijenila, moraju se promijeniti metode. Prvo što treba uraditi je promijeniti metodu. Dakle, ako smo svaki dan, recimo, kao što sam imao slučaj, imao sam jednog rođaka
koji je, hvala Allahu, bio na namazu. I on kaže, moj brat, kaže, sve zna o vjeri, ali ne klanja. Kaže, zna važnost namaza i sve. I svaki put kada se mi vidimo i kada ovaj dođe, svaki put, doslovno prilikom svakog susreta, on njemu kaže, kada ćeš početi klanjati, hoćeš li početi klanjati. Ona, hajde sa nama na namaz, kako te nije stid, zašto ne klanjaš. Svaki put mu tako govori. Znači, bez prestanka. Tako da vidio sam sam, kad mu to spomene, ovome vidim da mu je muka kad mu ovaj to spomeni. Onda sam rekao, kaže, šta da mu radim? Rekao, nemoj mu ništa više govoriti. Ti smo dojadio, ti smo preko glavi. Sad trebaš čutati jedno vrijeme, prestati mu ništa pričati. I pokazati mu da ti je stalo tebi do njega kao tvog brata, kao brata. Pokazati mu pažnju i sve ono što treba da pokažeš kao brat. I nemoj mu više ništa govoriti kad znaš da zna. Moli Allaha Dželešanu. I onda se desilo da je kod njih došao neki hafiz ili imam. I samo rekao, hajmo da klanjamo. I ovaj, bez da mu iko išta kaže direktno, otišao uzeo abdest i počeo s njima klanjati. To bi bio prvi namaz, poslije toga, hvala Allahu, nije prestao. Ali poenta je šta? Da se promijeni malo metoda. Metoda se mora promijeniti. Ako smo samo na jedan način, ne znam, šaljemo klipove, šaljemo linkove, ili stalno govorimo, boj se Allah, radi, evo ti za namaz, ili čuvaj se ovog grijeha, čuvaj se ovo, mora se promijeniti metoda. Kako to? Dakle, da shvatimo šta je toj drugoj osobi važno, da to što je njoj važno, i mi pridamo tom pažnju, onoliko koliko je njoj važno, da čekamo pravi trenutak, da na neki način ukažemo zbog čega smatramo da je ta stvar za nju važna. Jer ljudi, braće i sestre, ljudi se ne prihvataju vjere zato što je nama važno to da se prihvate vjere. Kao i mi. Zbog čega se mi prihvatamo vjere? Zbog toga što je nama važno. Tako da i njima je potrebno da znaju zbog čega je važno. Zbog čega, što kažu, da ljudima nije obaveza namaz, niko ne bi klanio. Ali je obavezan. I mi znamo koje su posljedice ostavljanja ili neklanjanja namaza redovno, pa čuvamo da ne upadnemo u to. Tako je ovdje. Moramo ljudima dočarati, uvjetno rečeno dočarati, zašto je to za njih dobro, ne za nas. Da oni shvate zašto je to dobro. To je jedan od načina pozivanja. Molim Allah dželešanu da vas nagradi. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Još jednom hvala vam na pozornosti i na učešću u ovom kursu i molim Allah dželešanu da nagradi i vas i organizatora ovog seminara svakim dobrom i najljepšim nagradama i na ovom svijetu. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.